želim da se još jednom javno zahvalim na posti Francuskom ambasadoru. Pirot i Francuska ambasada već dugo imaju dobru saradnju i gaje prijateljske odnose, što je veoma važno za naš grad. Kao što svi znamo, najveći poslodavac u Pirotu jeste Francuski Mišelin. Ali je takođe važno i obrazovanje i već nekoliko godina za redom imamo uspešnu organizaciju bilingualnog odeljenja, odnosno predavanja organizacije nastave na dvojezičnom francuskom i srpskom jeziku u Pirotskoj gimnaziji. I ovom prilikom smo potpisali jedan važan ugovor o nastavku te saradnje, gde važan doprinos daje i Francuski kulturni institut kroz mentorstvo rada nad nastavnicima i kvalitetu jezika, odnosno kvalitetu nastave. A ovom prilikom smo uvrstili dve osnovne škole, jer đake koji ide u srednju školu treba pripremati francuski jezik i za nastavu dvojezičnu još od osnovne škole, to su osnovne škole Vuk Karadžić i 8. septembar. Naravno, zahvalio bi se i Tigar Tires, odnosno Mišelinu, jer daje značajan finansijski doprinos u obrazovanju nastavnika i u njihovom stručnoj obuci koja se baš i dešava u Francuskoj, da bi profesori i nastavnici što je moguće kvalitetnije preneli svoje znanje đacima. Naravno, razgovarali smo i o drugim vidovima i polju saradnje i nadam se da ćemo podići sa ovim ambasadorom saradnju sa Francuskom ambasadorom na još viši nivo. Inače, naravno, istakao bih to još jednom, saradnja na vrlo zavidnom nivou što se tiče Pirota.